Princ Filip Karađorđević sa suprugom Danicom posjetio je Han Pjesak, gde bi ove godine trebalo da počne obnova devastiranog objekta letnje rezidencije Karađorđevića. Obnova devastiranog rezidencijalnog kompleksa porodice Karađorđević u Han Pjesku trebalo bi da počne u maju ove godine. Projekat obnove odvijaće se u tri faze, istakao je načelnik te lokalne zajednice Slobodan Đurić. U prvoj fazi imamo sad spremno 500.000 maraka, od toga je opština Han Pjesak obezbedila 350.000 maraka. Vlada Republike Srpske je prepoznala značaj rezidencije i onda su i oni nam dobili smo tu 150.000. Danas smo, hvala Bogu, dobili od gradonačelnika još 50.000, tako za tu prvu fazu imamo obezbeđeno 550.000, planirano da ide u tri faze i da traje tri godine. Plan je da objekat Karađorđevića, koji se nalazi na listi nacionalnih spomenika BiH, nakon renoviranja izgleda baš onako kako je izgledao davne 1920. godine. Projekat smo uradili prije 10 godina i urađen je na bazi autentičnog projekta. U tom smislu je nama zavod izdao smjernice koje smo mi slijedili, tako da će objekat sačuvati taj svoj arhitektonski i stilske odlike kakav je imao. Njihova osnovna indicija je da to ne bude samo spomenik kulture, nego da ima i određeni komercijalni sadržaj kako bi bio samoodrživ, ali u svakom slučaju mora da sačuva taj kulturno-istorijski epitet koji nosi taj objekat. Porodica će moći da dolazi, evo i danas je načelnik rekao da će u svakom momentu biti dobrodošli, da će imati jedan svoj kutak gdje će moći i oni da boravi i da primaju svoje goste. Rezidencija kralja Aleksandra Karađorđevića u Han Pjesku sagrađena je prije tačno jednog vijeka. U Drugom svjetskom ratu dijelom je oštećena, a objekat su koristili funkcioneri Socijalističke federativne republike Jugoslavije, a potom i Vojske Republike Srpske. Rezidencija je izgorjela u požaru 2005. godine.